Danas je 13. januar 2010. Izašli smo malo u šetnju, malo nam je otoplo. Trenutno je -1 stepen. Tako da su bebe izašle malo da vide kakav je to snijeg. Šta ima napolje. Ćao Una! Si napravila kuglicu? Da vidim. Snowball si napravila. Tu nam je sjeka, da vidimo sjeku. A ovdje nam je Bata, Bata je jako ljut. Jako je ljut, hoće da pojki. Eto. Ovdje je svuda snijeg, snijeg, snijeg. Ok, idemo.